Prema rečima direktorke Istorijskog arhiva Ivane Kostadinović, ovo je četvrti zajednički projekat arhiva i udruženja istoričara i značajan je kako bi se važni događaji iz prošlosti sačuvali od zaborava. Najpre je bio konkurs posvećen učenicima osnovnih i srednjih škola Moj predak u Velikom ratu, zatim nagradni konkurs Moj predak u Drugom svjetskom ratu, zatim zajednički projekat Naučni skup koji je održan u oktobru mjesecu povodom ovih velikih jubileja i godišnjica pod pokroviteljstvom grada i evo sada četvrti zajednički posao, da tako kažem, jer mi smo partneri na istom zadatku. Na konkursu svojim radovima mogu učestvovati učenici osnovnih i srednjih škola. Za razliku od prethodnih konkursa gdje su prenosili iskustva predaka, ovoga puta zadatak učesnika je da prenesu iskustva bližnjih. To je jedan događaj koji je maltene bez presedana u evropskoj istoriji. Smatramo da naši najmlađi sugrađeni da treba da se upoznaju sa tim događajem, s obzirom da su to već generacije koje nisu rođene u tom periodu i koje to mogu samo da čuju od svojih roditelja. Konkurs je otvoren do 24. marta. Najbolji radovi biće objavljeni u zborniku učeničkih radova, a prva tri biće nagrađena.